Tada donošahu k njemu i decu da metne ruke na njih, da ih se dotakne i da se pomoli Bogu. A kad videše učenici zabranjivahu onima što ih donošahu, zapretiše im. A Isus videvši rasrdi se i dozvavši ih reče im. Pustite decu i ne zabranjujte im dolaziti k meni. Neka dolaze k meni i ne branite im, jer je takvih carstvo nebesko. I zaista vam kažem, koji ne primi carstvo Božje iskreno kao dete, neće ući u njega. I zagrlivši ih metnu na njih ruke, te ih blagoslovi i otide odande.